kada imate tabelu koja izgleda kao pivot tabela, a u stvari nije pivot tabela, onda je prilično neupotrebljiva. Tada je potrebno da je pretvorite u običnu tabelu, odnosno da je normalizujete. Zato vam je potreban takozvani čarobnjak za kreiranje pivot tabela. Potrebno ga je dodati na alatnu traku jer nije vidljiv. Na alatnoj traci kliknite na strelcu, zatim na opciju More Commands. Ovdje doberite All Commands. I nađite opciju Pivot Table and Pivot Chart Wizard. Opcije su poredane abecedno. Kliknite na dugme Add. Opcija će se pojaviti u desnom dijelu prozora, a zatim kliknite na dugme OK. Sada je ta komanda na alatnoj traci. Kliknite na ikoncu i pojavljuje se prozor čarobnjaka koji vas pita gdje je izvor za vašu pivot tabelu. Odaberite opciju Multiple Consolidation Ranges i kliknite na Next. Ovdje odaberite drugu opciju, kliknite na dugme Next i u polju Range odaberite svoju tabelu, bez totala. Kliknite na dugme Add i odabrani raspon će se pojaviti u velikom prozoru. Kliknite na dugme Next i Finish. Sada se pojavljuje pivot tabela, dakle sada smo na pola puta. Da bismo dobili izvornu tabelu, nađite posljednju cifru u pivot tabeli, to je Grand Total, posljednja donja desna cifra, ili posljednje desno polje. Kliknite 2 puta lijevom tipkom miša na njega i pojavit će se tabela koja sadrži podatke vaše originalne tabele, ali posložene u upotrebljivom obliku, odnosno u obliku normalizovane tabele.